U crkvi Svete Trojice u Prijedoru služen je parastosa. Nakon službe položeno je cvijeće te prislužene svijeće ispred spomen ploče pripadnicima policijske uprave poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu. 31. maja 1992. godine Mirka Babić izgubila je 21-godišnjeg sina Darija, koji je kao pripadnik policijske uprave poginuo u napadu na Prijedor. Ja njega nisam ni sahranila tada, bila sam u Njemačkoj. Pa su mi javili nakon nekoliko dana, dobila sam iz Beograda poziv od ujaka da se pripremim za strašnu vijest. Eto, ja sam čak i na poslu tad bila, radila. I nisam ga ni sahranila. Sahranili ga baka i moji kumovi i moja familija i to na takvu brzinu pored oca ovdje na našem groblju. Povodom dana policije 4. aprila položeni su vijenci ispred spomen ploče pripadnicima ove uprave poginulima u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Zamjenik načelnika policijske uprave Prijedor Stevo Tomčić rekao je da se na ovaj način čuva sjećanje 74 policajca ove uprave i 7 pripadnika 7. odreda specijalne brigade policije koji su živote dali za odbranu Republike Srpske. Oni su dali ono najvažnije što su imali, to je svoje živote, ugradili ih u Republiku Srpsku i naša obaveza je da ih se sjećamo i da im odajemo dužno priznanje za ono što su oni učinili za nas. Ispred boračke organizacije grada Prijedora želim svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, kako aktivnim policajcima, penzionisanim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, a tako i pripadnicima ratnog rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da zaželim i čestitam srećan dan policije, jer ono što kažu jednom policajac, uvijek policajac. Policija Republike Srpske formirana je 4. aprila 1992. godine i izvršna institucija, operativni istražni organ Ministarstva unutrašnjih poslova. Obilježavanju dana policije u Prijedoru prethodio je parastos u crkvi Svete Trojice.